Direktori javnih preduzeća podneli novi izveštaj o radu rukovodstvu lokalne samouprave. Predstavljen projekat rekonstrukcije zelene pijace u Trsteniku. Članice aktiva žena penzionerki proslavile praznik žena. U Privrednoj komori održana 8-martovska izložba ženskog preduzetništva. Narednih dana oblačno sa kišom, temperatura do 15 stepeni. Poštovani gledoci, pratite informativni program Radio Televizije Trstenik. Ja sam Darko Đurđević. Predsednik opštine Trstenik Aleksandar Ćirić održao redovan sastanak sa direktorima javnih preduzeća naše opštine. Svakog prvog i trećeg utorka u mesecu održava se kolegijum direktora javnih preduzeća u Trsteniku. Sastanku su prisustvovali, pored direktora koji su podneli izveštaj o radu, načelnica opštinske uprave, zamenik predsednika opštine i predsednik Skupštine opštine Trstenik. Predsedavao je Aleksandar Ćirić, predsednik opštine Trstenik. Najaktuelniji između dva kolegijuma su bile sigurno velike snežne padavine krajem februara i da kažemo da smo se i tu pokazali vrlo odgovorno, obzirom da su sva javna preduzeća maksimalno korektno odradila svoj deo posla, da su izvođači na ovim poslovima bili ažurni i da nismo imali nikakvih problema, da su svi putni pravci bili prohodni, da je znači se uključila i Komstan i Tehnogradnja kao izvođač izabran na tenderu i naravno javno preduzeće za uređenje građevinskog zemljišta koje je vršilo nadzor i mogli smo zaključiti da je eto na neki način da su opravdali neko poverenje koje su u ovoj oblasti dobili. Pripremamo se polako za početak građevinske sezone, u tom smislu se konkuriše na razne konkurse koje ministarstva i državne institucije raspisuju u ovom trenutku, gde i Komstan, naravno pre svega zbog vodosnabdevanja, širenja vodovodne mreže očekuje sa Direkcijom za vode da uđe u realizaciju projekata, širenja vodovodne mreže, odnosno magistralnog vodovoda ka Počekovini i konkurisanje na projektnu dokumentaciju za priključenje na regionalni vodovod sa leve strane Zapadne Morave. Očekuje se početak radova na Visećem mostu. Možemo da kažemo da je spakovana kompletna projektna dokumentacija i da smo tu spremni eto, za sve te neke izazove koje nas očekuju u narednom periodu. Javno preduzeće za uređenje građevinskog zemljišta radi na projektovanju, na nadzoru, obzirom da smo videli da, eto iz prethodne godine, da puno znači kada imamo dobre projekte i pripremljenu dokumentaciju i da je Republika raspoložena da nam sva ta sredstva odobri, zato smo i pristupili odgovornom za tim svim zadacima što se tiče projektovanja i očekujemo da ove godine nam bude odobreno još više projekta nego prethodne. U sve to energetika polako završava svoju grejnu sezonu, mogli smo da čujemo da nema reklamacija, da za sada, kažemo, posluju uspešno, nisu u blokadi, što eto je za razliku od prethodnih godina veliki uspeh. Tako da je zaključak da je eto u ovom periodu između dva kolegijuma sve bilo odlično odrađeno i da tako treba nastaviti i dalje. Već za četvrtak zakazan je sastanak sa direktorima javnih ustanova, kada će i oni podneti izveštaj o radu. Još jedna prezentacija na temu projekta rekonstrukcije zelene pijace održana danas uz prisustvo brojnih zainteresovanih privrednika koji su odgovorili na poziv opštine Trstenik i učestvovali u raspravi na ovu temu. Projekat su predstavili Gerasim Atanasković, predsednik Skupštine opštine Trstenik, projektanti i predstavnici imovinsko-pravne službe. U likovnom salonu Doma kulture održana je još jedna prezentacija projekta uređenja bloka Zelena pijaca. Služba za lokalno-ekonomski razvoj opštine Trstenik učestvuje u projektu rekonstrukcije i izgradnje Zelene pijace koja se radi u tri faze.
Do sad je organizovano 5 prezentacija i uglavnom smo prezentacije organizovali tako što smo putem medija i javnih poziva pozivali građane. To se pokazalo kao nedovoljno zato što nam je odziv uglavnom bio mali, tako da smo ovog puta sve one potencijalne investitore koji su se interesovali, bilo u Direkciji za planiranje i izgradnju, bilo u Komstanu, bilo u opštini Trstenik, znači pozvali lično, kontaktirali ih, da li su zainteresovani i poslali im pozivnicu u vreme kad je njima odgovaralo i kao što vidite ovo se pokazao kao dobar način komunikacije zato što je odziv sada bio gotovo 100%. Projekat realizuje opština Trstenik sa svojim javnim preduzećima, Komstanom i javnim preduzećem za uređenje gradskog građevinskog zemljišta. Na današnjoj prezentaciji predstavili smo funkcionalni koncept ugaonog lokala u okviru projekta rekonstrukcije zelene pijace u Trsteniku. U principu želili smo da javnost upoznamo sa našim viđenjem ovog objekta. To je poslovni objekat spratnosti P+1. U prizemlju je podeljen na tri celine, odnosno tri lokala, sa stepeništem koji vodi do prvog sprata gde se nalazi jedinstven poslovni prostor. Ukupna kvadratura ovog objekta je oko 500 kvadrata bruto građevinske površine. U principu opština će investirati do sive faze izgradnje ovog objekta. Šta to znači? To znači da će investirati konstrukciju objekta, pošto je skeletni sistem, kasnije kroz licitaciju ljudi će u skladu sa svojim, sa namenama, sa delatnostima sa kojima se bave, moći da organizuju to, svoj prostor unutra onako kako to njima odgovara. To je jedna od povoljnosti. Još uvek nisu tačno precizirani uslovi licitacije, ali u principu očekujemo da ljudi koji su danas prisustvovali prezentaciji daju neke svoje sugestije i predloge, pa ćemo na osnovu toga imati neko definitivno rešenje. Posetioci ove prezentacije imali su niz pitanja vezanih za cene i rokove izgradnje, kao i konstruktivne predloge vezane za fazu gradnje u kojoj će se vršiti prodaja lokala. Na redu su vesti iz zemlji sveta. Uz intoniranje državne himne i postrojavanje garde Vojske Srbije, ispred Doma Narodne skupštine počela je prva sednica redovnog prolećnog zasedanja Skupštine Srbije. Na dnevnom redu sednice koja je počela postavljanjem poslaničkih pitanja je više zakonskih predloga, među kojima i predlog zakona o policiji i izmene zakona o javnom redu i miru. Ministar rudarstva i energetike Aleksandar Antić najavio je na otvaranju trećeg dana Kopaonik biznis foruma da su pokrenute velike investicije u energetici i da će Srbija do 2020. godine dobiti nove energetske objekte ukupne snage do 1000 megavata struje. Ministarka pravde Nela Kuburović poručila je da radni tekst amandmana na Ustav neće biti povučen iz rasprave kako su to zahtevala pojedina strukovna udruženja, već da će posle 8. marta biti korigovan u skladu sa poslatim primedbama i evropskim standardima, a potom poslat Venecijanskoj komisiji na mišljenje. Ministarka pravde Nela Kuburović je naglasila da je mišljenje struke bitno kada su u pitanju izmene Ustava, ali da s obzirom da se radi o promeni najvišeg pravnog akta i da su za to zainteresovani svi građani, neće biti jedino koje će biti uzeto u obzir. Ovim okruglim stolom završava se druga faza javne rasprave koja traje od maja meseca kada je reč o izmenama Ustava, a tiču se jačanja nezavisnosti sudstva i samostalnosti javnotužilačkoj funkciji u Republici Srbiji i ono što moram
da istaknem da je Ministarstvo pravde imalo jedan inkluzivan, transparentan proces u postupku predlaganja radne verzije amandmana Ustava, pre svega omogućavajući svim zainteresovanim stranama da učestvuju u postupku, da iznosi svoje mišljenje i primedbe, kako kroz prvi krug javne rasprave, tako i na drugi krug javne rasprave koja se odnosi na dostavljanje predloga, sugestija i primedbi na radni tekst koji smo objavili u januaru mesecu. Ono što je najvažnije je da nakon završetka javne rasprave Ministarstvo pravde će da razmotri sve dospele primedbe i mišljenje sugestije, izraditi konačan tekst radnog nacrta koji će biti poslat Venecijanskoj komisiji na mišljenje, bez čijeg pozitivnog mišljenja i pozitivnog mišljenja ne možemo ići dalje u proces promene Ustava. Nakon toga, svakako, ukoliko to mišljenje bude pozitivno, uputit će se inicijativa Narodnoj skupštini, a umeđu vremenu svakako i dalje stojimo na raspolaganju da čujemo u kom smeru mogu da se menjaju predloženi amandmani. Ono što je najvažnije je da je ovaj proces, pored toga što je bio transparentan i da je uključio predstavnike ne samo strukovnog udruženja, već civilnog sektora, ali i pojedine građane, predstavnike advokature. Ona je zamolila sve učesnike tog procesa da se vrate na to da interes građana bude na prvom mestu. Na četvrtom okruglom stolu, koji ujedno i završni uoči završetka javne rasprave 8. marta, govorili su i šef misije OEBS-a u Srbiji Andrea Oricio i premijerka Srbije Ana Brnabić. Aktiv žena penzionerki pri Crvenom krstu Trstenik tradicionalno je i ove godine organizovao za svoje članice proslavu povodom 8. marta Dana žena. Tradicionalno 8-martovsko druženje i ove godine organizovali su članice aktiva žena penzionerki iz našeg grada, a njihova proslava uveličena je prisustvom velikog broja penzionera iz Kruševca, Kraljeva, Kragujevca, Vrnjačke banje i Jagodine, sa kojima saradnja traje dugi niz godina. Kao i svake godine i ovog puta smo se okupile, nismo baš mogle da dobijemo termin 8. mart, ali mi ćemo nameniti da je to za 8. mart i u duhu 8. marta. Prema tome nismo to htjele nikako da preskočimo. Okupile smo se jer to nam je trenutak kad punimo baterije za sljedećih mjesec dana. E pa sad vi ćete proceniti da li nam je to lepo ili nije, ali mi mislimo da jeste. I ove godine funkcioneri lokalne samouprave su vam izašli u susret i eto darivali simbol 8. marta. Svake godine to unazad 10 godina lokalna samouprava nam izađe u susret, pomogne nam i donese nam u znak pažnje bar po jedan karanfil. Vrlo smo zadovoljni saradnjom sa njima. U ime lokalne samouprave najstarijim sugrađankama predstojeći praznik 8. mart čestito je Gerasim Atanasković, predsjednik Skupštine opštine Trstenik, koji je ovom prilikom penzionerkama uručio po jedan karanfil kao simbol praznika žena. Poštovani gospodo, dragi penzioneri, čast mi je zadovoljstvo da večeras budem vaš gost, da zajedno sa vama proslavimo ovo večer, da se lepo zabavimo, da našim damama čestitamo 8. mart, poželimo sretan praznik, a u to ime da im poklonimo jedan mali znak pažnje u ime Skupštine opštine Trstenik i opštine Trstenik po jedan cvet kao zahvalnost za sve ono što one rade za svoju porodicu, za svoju decu i da ovaj dan proslave još mnogo, mnogo godina u zdravlju i veselju. Želim vam lep provod. Pored već dobrog raspoloženja koje je vladalo među najstarijim pripadnicama lepšeg pola, atmosferu je dodatno zagrejao orkestar sa svirkom koju su priredili. U želji nadi da će dugo godina proslavljati ovaj praznik, članice aktiva žena složne su u oceni da će u saradnji sa Crvenim krstom nastaviti da realizuju brojne akcije u našem gradu, pre svih pomoći iznemoglim licima i sugrađanima koji su lošeg materijalnog stanja. U klubu Kulturnog centra Kruševac održana je 8-martovska izložba ženskog preduzetništva Privredne komore Srbije, Regionalne privredne komore Kruševac. Sledi prilog koji su nam prosledile kolege iz Televizije Plus.
Cilj održavanja sada već tradicionalne osmomartovske izložbe ženskog preduzetništva jeste osnaživanje žena u privredi, ali i stvaranje uslova da žene preduzetnice promovišu svoje usluge i proizvode. Mi se uvek trudimo da sa našim damama i preduzetnicama obeležimo Međunarodni dan žena, tako je i danas. Osim ove, da kažem, eto jedne skromne izložbe njihovih radova, one će danas imati tu priliku da se upoznaju i čuju, jedu predavanje na temu kako da upravljaju i kako da otklone stres, pošto znamo da danas eto, situacija je takva, živimo vrlo brzo i svi smo podložni stresu, pa će im to biti jedan poklon da na neki način usvoje to da bi mogli da u nekom budućem periodu organizuju i sebi olakšaju život. Započeti sopstveni biznis ženama nije lako, ali se upornošću postižu rezultati, navodi Svetlana Miljković, koja stoji na čelu Sweet Home-a iz Brusa. Morate prvo da imate jednu dobru viziju nečega što ćete da radite, a uz tu viziju morate da imate i volju. Volju i snagu da sve to izdržite, teško je. Sad ja ne pravim razliku nešto mnogo dalje muško ili žensko preduzetništvo. Svaki posao je težak. Ali ako se pripremite da ga dobro radite i ako znate šta hoćete, onda morate da uspete. E sad što se tiče finansijske pomoći ženskom preduzetništvu, tu bi trebalo biti nešto malo bolje nego što je sada, jer ipak muškarci imaju više mogućnosti da imaju hipoteke za banke i šta ja znam, dok žene to manje imaju kapitala na svoje ime. Osmomartovsku izložbu ženskog preduzetništva Privredna komora Srbije, Regionalna privredna komora Kruševac, organizuje po sedmi put. Povodom obeležavanja Međunarodnog dana žena, Regionalna privredna komora Rasinskog upravnog okruga organizuje izložbu ženskog preduzetništva. Osmomartovska izložba biće organizovana u Likovnom salonu Doma kulture u sredu, 7. marta u vremenu od 11 do 16 sati. Svečano otvaranje zakazano je za 12 časova. Za ovu priliku planiranje i prigodan kulturno-umetnički program. Povodom 8. marta Narodni univerzitet Trstenik organizovao je gostovanje predstave Cimet i Vanila i u našem gradu. Predstava je zakazana za 8. martu u 20 časova. I zato slušaj. Cimet i Vanila je veoma atraktivna i intrigantna savremena priča o susretu tri žene, tri pogleda na svet. Večita tema koja njih spaja su muškarci, muško-ženski svet i u ovom kontekstu beogradski šlager iz 60. godina. Kroz prizmu muzike i pesama tog romantičarskog doba, njih tri, svaka iz svog ugla, pričaju o svojim iskustvima i sebi. Tri u potpunosti različite žene spaja jedno kabaretsko veče u kojem spontano uz klavirsku pratnju pevaju, glume i nazdravljaju savremenim muškarcima. Povodom dana žena 8. marta organizovat će se pozorišna predstava Teatra Balkan Novi pokret iz Beograda koja je pod nazivom Cimet i Vanila, gde nastavnu ulogu tumači Vesna Stanković, prvakinja Jugoslovenskog dramskog pozorišta koju smo imali prilike inače da gledamo ovde u predstavi Milunka Savić. Dakle, tri dame same na sceni pričaju večitu temu muško-ženskih odnosa. Predstava će dakle biti 8. marta sa početkom u 20 sati. Ulaznice se prodaju na biletarnici Doma kulture i cena je 400 dinara. Tekst Cimet i Vanila napisala je i režirala Vesna Stanković, koja i igra u predstavi. Osim nje tu su i Vanja Milačić i Milica Janketić. Pijanista je Jelena Vujičić, koja doprinosi šarmu ove predstave. Publika glumice nagrađuje smehom i aplauzima na otvorenoj sceni, jer glumice na delikatan način isprovociraju publiku da postane sam učesnik predstave. Uvek je iznenađenje način na koji se publika uključuje. To su trenuci koji su inspirativni i drugačiji u svakoj predstavi. To je ono što čini Cimet i Vanilu pristupačnom i pokretačkom predstavom. Klub likovnih stvaralaca Trstenika povodom 8. marta organizuje tradicionalnu izložbu pod nazivom Žene svome gradu.
Ovogodišnja jubilarna izložba 10. po redu biće otvorena u četvrtak 8. marta u 19. sati u likovnom salonu Doma kulture. Ovom prilikom biće izloženo 50 slika, a organizovana je i lutrija, gde su glavne nagrade radovi učesnica izložbe. Učešće u programu uzeće i učenici i profesori muzičke škole Kornelije Stanković. U sredu 7. marta u vremenu od 8.30 do 14.30 bez električne energije biće naseljeno mesto Globoder, trafostanica broj 1. U četvrtak 8. marta u vremenu od 8.30 do 14.30 bez električne energije biće naseljeno mesto Kamenjača. Potrošači mogu dobiti sva obaveštenja pozivom dispečerskog centra elektrodistribucije Kruševac Pogon Trstenik na broj telefona 711-363 ili na www.elektrosrbija.rs. Kuglaši Trstenika poraženi su u 13. kolu Prve lige Srbije grupa Centar od ekipe Bakra iz Bora rezultatom 6:2. Odbojkašice Trstenika poraženi su u 13. kolu Druge lige Zapad od vodeće ekipe Bambi Vole iz Prijepolja rezultatom 3:1. U sredu umereno i potpuno oblačno i još toplije, mestimično sa kišom na visokim planinama sa snegom. Vetar slab i umeren, južni i jugozapadni. Minimalna temperatura od 1 do 6, najviša dnevno od 8 do 16 stepeni i dalje otapanje snežnog pokrivača u brdsko-planinskim predelima. U četvrtak umereno i potpuno oblačno, mestimično sa kišom na visokim planinama sa snegom. Vetar slab i umeren, zapadni i jugozapadni. Minimalna temperatura od 2 do 5 stepeni, najviša dnevna od 10 do 12 stepeni. U četvrtak se očekuje dalje otapanje snežnog pokrivača u brdsko-planinskim predelima. Poštovani gledoci, toliko u ovom informativnom izdanju. Hvala na pažnji i prijatno uz naš program.